Ija je Jupiterov najbliži Galileov mesec i četvrti je po veličini od svih meseca u našem sunčevom sistemu, odmah iza Ganimeda, Titana i Kalista. Ija je vulkanski najaktivnije telo u sunčevom sistemu usled blizine gigantskoj planeti Jupiteru i njegovu površinu prekriva više od 400 aktivnih vulkana. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve znamo o Iji i vidjet ćemo istoriju istraživanja ovog meseca od njegovog otkrića do danas. Galileo Galilei je 8. januara 1610. godine uperio svoj teleskop ka Jupiteru i primetio je da se pored ove džinovske planete nalaze 4 svetle tačke za koje je pretpostavio da su sjajne zvezde. Međutim, nakon nekoliko uzastopnih posmatranja tokom narednih noći, primetio je da ove svetle tačke kruže oko Jupitera i ispravno je zaključio da su to u stvari meseci. To je bilo revolucionarno otkriće jer je opovrgnuta teorija da sva svemirska tela kruže oko Zemlje i potvrđen je Kopernikov heliocentrični model sunčevog sistema. Danas su ovi meseci poznatiji kao Galileovi sateliti i dobili su imena po ljubavnicima rimskog boga Jupitera, odnosno Iji, Evropi, Ganimedu i Kalistu. Ija je najbliži Jupiterov mesec i rana teleskopska posmatranja su otkrila da ovaj mesec kruži oko Jupitera na udaljenosti od 350.000 km iznad oblaka planete, što je otprilike ista udaljenost kao između Zemlje i meseca, a jedna orbita oko Jupitera traje 42,5 časova. Ija i Evropa imaju orbitalnu rezonancu u odnosu 2:1, a Ija i Ganimed rezonancu 4:1, što znači da za svaku orbitu Evrope Ija napravi 2 orbite, a za jednu Ganimedovu orbitu Ija napravi 4 orbite. Tokom prvih 2 veka teleskopskih posmatranja Ija je predstavljala samo malenu bezličnu tačku na noćnom nebu, ali ovaj mesec je uprkos ovoj činjenici doveo do brojnih naučnih otkrića poput utvrđivanja brzine svetlosti. Naime, danski astronom Ole Remer je 1676. godine beležio vremena izlaska i zalaska Ije iza Jupiterovog diska i primetio je da su ova vremena kraća kada se Zemlja u orbiti oko Sunca približava Jupiteru, a povećava se kada se Zemlja udaljava, što je jedino objašnjivo ukoliko svetlost ima konačnu brzinu. Ija i drugi Galileovi meseci su korišćeni i kako bi moreplovci utvrdili geografsku dužinu tokom plovidbe okeanima, a ovi meseci su omogućili da se potvrdi tačnost Keplerovih zakona kretanja planeta. Tek krajem 19. i početkom 20. veka, kada su napravljeni mnogo veći i moćniji teleskopi, dobili smo priliku da saznamo više detalja o Iji, poput mase i prečnika ovog meseca, kao i naznake površinskih karakteristika velikih razmera. Ija ima prečnik od 3643 km, što ga čini 5% većim od našeg meseca, a utvrđeno je da ovaj satelit ima najveću gustinu od svih meseca, koji iznosi 3,53 grama po centimetru kubnom, a što ga čini 25% masivnijim od našeg meseca. Teleskopska posmatranja sredinom 20. veka otkrila su da Ija ima podelu na tamnije polove i svetliji ekvator, ali je bilo potrebno sačekati do proleta prvih svemirskih sondi kako bi se saznalo više informacija o njegovoj površini. Sonde Pionir 10 i 11 su prve proletele pored Ije tokom 73. i 74. godine i otkriveno je da je ovaj mesec većinski sačinjen od stenovitog materijala, po čemu se razlikuje od drugih Galileovih meseca koji su većinski sačinjeni od vodenog leda. Pionir 11 je uslikao ovu fotografiju polarne regije Ije sa udaljenosti od 750.000 km, a obe sonde su utvrdile da je Ijina orbita ispunjena pojasom radijacije i da ovaj mesec ima veoma tanku atmosferu sačinjenu od sumpornih jedinjenja. 5 godina kasnije, sonde Voyager 1 i 2 su u razmaku od 4 meseca proletele pored Jupitera i tom prilikom su fotografisale Iju u mnogo boljoj rezoluciji, gde smo po prvi put mogli da vidimo neobičnu površinu ovog meseca. Astronomi su očekivali da će površina Ije biti prekrivena brojnim udarnim kraterima poput našeg meseca, ali su bili iznenađeni kada je otkriveno da površina Ije maltene nema ni jedan krater,
što je ukazivalo da je Ija geološki aktivno telo. Voyager 1 je proleteo pored Ije na udaljenosti od 20.000 km i fotografije koje je uslikao su pokazale da je površina ispunjena brojnim visokim planinama koje su veće od Monte Everesta, kao i brojnim depresijama i udubljenjima neobičnog oblika, a teren je išaran raznim nijansama žute i crvene boje. Međutim, ono što je oduševilo naučnu zajednicu jesu fotografije Ije na kojima se vide erupcije vulkana i tokom proleta je zabeleženo čak 9 erupcija, što govori da je Ija veoma vulkanski aktivna. Orbitalna rezonanca koju Ija ima u odnosu sa Evropom i Ganimedom u kombinaciji sa Jupiterovom snažnom gravitacijom prouzrokuje klimatsko širenje i skupljanje meseca, što je uzrok vulkanizma, a procenjuje se da se Ija na prečniku širi i skuplja čak 100 metara tokom svake orbite. Voyager 2 je proleteo pored Ije 4 meseca nakon Voyagera 1 i tom prilikom su primećene razlike između fotografija površine sa ove dve sonde, što je dodatno potvrdilo postojanje vulkanizma i tokova lave na ovom mesecu. Sljedeća misija koja je izbliza analizirala Iju jeste orbiter Galileo, koji je istraživao Jupiterov sistem od 1995. godine pa do 2003. godine. I tom prilikom su uslikane fantastične fotografije površine poput ove, gde u sredini vidimo veliki vulkan Pele koji je okružen crvenim materijalom koji je posljedica brojnih erupcija. Orbiter Galileo je otkrio da je površina Ije prekrivena sumpornim jedinjenjima, zbog čega ovaj mesec ima karakteristično žutu i narandžastu boju, a posmatranja u infracrvenom delu spektra su detektovala brojne tokove lave po površini. Unutrašnji sastav Ije više podsjeća na terestičke planete nego na druge mesece, jer je sačinjen od gvozdenog jezgra prečnika između 350 i 600 km, iznad kog se nalaze stenoviti omotač i kora. Sonda Galileo nije detektovala postojanje magnetnog polja oko Ije, što sugeriše da je gvozdeno jezgro u čvrstom stanju, ali Ija ima veoma interesantan magnetni odnos sa Jupiterom usled veoma snažne vulkanske aktivnosti meseca. Naime, procenjuje se da vulkanizam na Iji izbacuje 1 tonu neelektrisanih čestica, sumpora i drugih gasova svake sekunde, koje Jupiterovo magnetno polje raspršuje u torus koji ispunjava Ijinu orbitu, a kretanje meseca kroz ovaj torus indukuje veoma snažno električno polje od 400.000 volti i struju koja premašuje 3 miliona ampera. Ovo snažno električno polje izaziva kretanje neelektrisanih čestica sa Ije ka Jupiterovim polovima, što duplira jačinu njegovog magnetnog polja i ostavlja vidljive efekte na polovima u vidu magnetnih tačaka na aurorama. 2000. godine sonda Cassini-Huygens je proletela pored Jupitera na putu ka Saturnovom sistemu i tom prilikom je fotografisala Iju, a 2007. godine je isto učinila sonda New Horizons na putu ka patuljastoj planeti Pluton. Sonda New Horizons je tokom proleta zabeležila ovaj fantastični snimak erupcija vulkana Tvaštar na Iji, što je tek drugi put da smo ovako detaljno vidjeli erupciju još od 1979. godine i erupcija vulkana Pele koju je zabeležio Voyager 1. Od 2016. godine ponovo imamo orbiter oko Jupitera, odnosno sondu Junona, koja i danas istražuje ovaj sistem, a fokus ove misije do sada je bila isključivo polarna regija Jupitera, jer je Junona u polarnoj orbiti, što otežava fotografisanje Galileovih meseca. Ali se krajem 2023. i početkom 2024. godine očekuju 2 bliska proleta pored Ije, što će nam pružiti najbolje fotografije ovog meseca do sada. Evropska svemirska agencija trenutno razvija misiju Jupiterov istraživač ledenih svetova, odnosno skraćeno JUICE, koja će biti lansirana 2022. godine i koja će tokom 2032. godine ući u orbitu oko Ganimeda i iako neće direktno proleteti pored Ije, analizirat će vulkanizam na ovom mesecu sa daljine putem brojnih instrumenata. Do tada možemo da uživamo u neverovatnim snimcima i fotografijama Ije koje su uslikale brojne svemirske sonde i orbiteri koji su doprineli našem razumevanju ovog paklenog sveta daleko od Zemlje. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali.
Želim da se zahvalim svima koji podržavaju ovaj kanal, a posebno članovima koje vidite na ekranu i koji omogućuju da se u potpunosti posvetim radu na ovim snimcima. Zapratite kanal, ostavite like i kliknite na dugme hvala ispod videa za još zanimljivog sadržaja. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.